Duži niz godina lekari Doma zdravlja u Čajetini vrše skrininge za rano otkrivanje raznih bolesti kao što su dijabetes, kancer debelog creva, grlića materice, dojke. Skrininzi su obično rađeni parcijalno prema savjetu lekara ili želji pacijenta. Međutim, od januara Ministarstvo zdravlja sprovodi nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog creva u koji su uključeni svi domovi zdravlja u Srbiji. Dakle, mi krećemo sa organizovanim skriningom za karcinom debelog creva koji će podrazumevati da pacijenti rade FOB testove. FOB testovi su testovi za otkrivanje krvi u stolici koju vi ne vidite golim okom i koji mogu biti prvi znak karcinoma debelog creva. Mi ćemo znači pozivati telefonskim putem, pozivat ćemo i putem pisama. Prema nalogu Ministarstva zdravlja, domovi zdravlja su u obavezi da oforme lekarske timove koji će testirane građane pratiti od početka do kraja programa. Oni sa pozitivnim FOB testom biće upućeni gastroenterologu na kolonoskopiju, čime se skrining završava. Svi podaci ponovo se vraćaju nama, znači izabranom lekaru, tako da pratimo ceo put pacijenta da li bio pozitivan ili negativan nalaz FOB testa. Skrining uključuje muškarce i žene uzrasta od 50 do 74 godine. U Čajetini ih ima oko 4500, od kojih će 40% biti obuhvaćeno ovim testom. Ovim putem lekari Doma zdravlja u Čajetini apeluju na svoje sugrađane da se na njih odazovu.